Dragi moji, danas započinje posljednja sedmica u životu Gospoda Isusa Hrista, sedmica koja se zove strasna ili stradalna, odnosno nedelja stradanja Hristovih. U ovoj sedmici Sveta crkva nas uči da je došlo vreme spasenja i da ćemo na delu videti neizrecivo delovanje božanskog plana za naše spasenje, večno spasenje. Kada sam imala 16 godina, evo, mala ispovest, strašno, čak do depresije, mučilo me pitanje zašto je taj Hristos morao da strada i zašto je morao biti razapet, zašto je morao umreti tako užasnom smrću, zašto je mučena tako čista i bezgrešna osoba. Zar je ovaj svet tako užasan, đavolji, brutalan, da bez krivice razapinje jednog nevinog čoveka? I u ostalom, šta da ja u budućnosti očekujem od takvog groznog sveta? I zar je zlo toliko moćnije od dobra? Toliko mnogo pitanja niko nije imao da mi odgovori, niti da mi objasni. Nisam bila crkvena, interneta nije bilo da se obučiš i mnogo sam se mučila da zaboravim na to pitanje, jer mi je izazivalo veliku tugu i depresiju. Nisam znala da Hristos nije bio samo izuzetan čovek, savršen čovek, već sam Bog koji je neshvatljivom poniznošću sišao u čovečije telo, u ovaj svet, da bi sebe postavio ispod svih i da bi nam pomogao u jednom ogromnom problemu kog nijedan čovjek ne može da reši. Pa čak i kada bi se ujedinilo celo čovečanstvo da reši taj problem, ne bi moglo da ga reši. Iako su dani Hristovog stradanja najmračniji u ljudskoj istoriji, istovremeno su iskazivanje neverovatne milosti i ljubavi Božije prema ljudskom rodu. Tada u tim godinama nisam znala da je na nama svima prokletstvo zbog greha, a da se rađamo sa grehom u sebi i sa tim prokletstvom koje nosi greh. A zašto je greh prokletstvo za nas? Zato što nas udaljava od Boga. I zašto je to strašno za nas? Pa zato što samo u Bogu imamo radost i ispunjenje. Jer čovjekovoj duši ništa ne može doneti istinsku radost, smisao i ispunjenje osim Bog. Nažalost, većina od nas to i ne zna, jer smo zamračeni, zatamnjeni grehom i nemamo tu spoznaju. Mi smo, nažalost, odvojeni od Boga zbog tog velikog dela naše unutrašnje ljudske prirode koja je puna grehova, puna mraka. A grehovi nas odbijaju, udaljavaju od Boga, pomračuju nam um. I makoliko da jednim delom duše, negde u dubini, želimo da ostanemo vezani uz Boga, jer u dubini taj jedan deo nas želi biti neraskidivo i stalno povezan sa Bogom, ali istovremeno vrlo snažno osjećamo i taj drugi, mračni deo koji neće sa Bogom, koji beži od njega, koji želi da bude deo ovog sveta. Tako da, makoliko da se svojim snagama trudimo, ne možemo ostati verni Bogu. Dakle, svojim snagama ne možemo. Makoliko da se trudimo, svojim snagama ne možemo dospeti ni u Carstvo nebesko nakon smrti tela. I to je taj veliki problem koji ima čovečanstvo, a koje niko od nas ne može da reši sam po sebi. Ne možemo biti u zajednici sa Bogom samo svojim trudom. Ne možemo dospeti u Carstvo nebesko samo svojim trudom, potrebna nam je Božija pomoć. Jer Carstvo nebesko je zajednica sa Bogom. Ako što rekoh, veliki deo naše ličnosti prosto neće, ne želi zajednicu sa njim. I makoliko se mi trudili i želeli, taj deo neće da nam se pokori, jer je u njemu neprijatelj. I preko tog dela neprijatelj ljudskog roda deluje na nas. U tom delu je, dakle, neprijatelj, greh i smrt. Zato se i kaže da čovjek nema većeg neprijatelja nego u samom sebi.
i da nema tog neprijatelja u nama, kako bi onaj spoljni neprijatelj, satanska sila, mogao uopšte da utiče na nas? Ne bi ni mogao. Dakle, to je ta strašna tragedija ljudskog roda koja je ušla u svakoga od nas nakon pada Adama i Eve. Dakle, makoliko da se trudimo svojim snagama, nemamo šansi da uđemo u večno carstvo Božije nakon smrti tela. I to vidimo i znamo iz teologije da ni jedan pravednik, makoliko bio pravedan, nije mogao da uđe u carstvo nebesko dok Hristos nije došao i dok on nije napravio put, dok on nije isplatio grehove, dok on nije pobedio tamo đavolju silu i omogućio tim dušama da pređu, tim pravednim dušama da pređu iz ada, iz pakla u carstvo nebesko. A carstvo nebesko je mesto za kojim žudi svaka ljudska duša. Ali mi ne možemo svojim snagama da uđemo, treba nam Božija pomoć. Zato se Gospod smilovao na nas, zato je lično došao da bi pobedio umesto nas, da bi platio sve potrebno umesto nas, sve ove grehove koje mi činimo. Kako nam se oni opraštaju? Tako što je Gospod već platio za njih. I dovoljno, onda je potreban naš trud da ih mi priznamo na ispovesti, da se prvo pokajemo, da ih priznamo na ispovesti i onda nam se opraštaju. Da Gospod to nije već platio za nas, mogli bismo se kajati koliko god hoćemo, ti gresi ne bi mogli da nam budu oprošteni. Dakle, za naše male grešne snage apsolutno je nemoguće da bude izvršena ta pobeda, ogromna pobeda koju je Gospod Hristus uradio za nas. Gospod je svojim strašnim delima sopstvenog stradanja, to su strašna mučenja bila, koje je podneo radi nas. I zahvaljujući tome, mi ne moramo da plaćemo. Skinuo je prokletstvo i otvorio nam vrata carstva nebeskog, tako da raj bude dostupan svakom čoveku koji ga želi. Hristos je naša uteha i jedno od njegovih imena je utešitelj. I niko od nas ne može utešiti drugog dok sebe ne postavi ispod tog drugog čoveka. Nadmenošću ne pomažemo jedni drugima. To znamo. A naš Gospod zato, iz tog razloga, može biti naš utešitelj, jer je sebe postavio ispod svih nas, ispod svakog stvorenja. Zamislite, došao je sa nepojmljivih nebeskih visina i slave i sišao u ovaj jadni život. Ušao u ovo ljudsko telo koje je prepuno slabosti i ograničenja. I to nije bilo sve, nego je i na Veliku subotu sišao u najdublju preispodnju, kako kažu crkvene himne, u najniža mesta, u sam ad, u najdublji pakao, spustio se ispod svakog stvorenja da bi nas spasao. I svojim savršenim delom je uspeo u tome da nas zaista i spase. Svaki dan ove strasne sedmice naziva se svetim i velikim, zato što sa njima obeležavaju zaista sveti, veliki i strašni događaji koji su promenili istoriju čovečanstva na zemlji, živote svakog od nas koji prihvatamo Hrista za Boga Spasitelja i menje našu budućnost u večnosti. Sveti Jovan Zlatoust piše da se ova sedmica zove velikom zato što je Gospod u ove dane izvršio velika dela. Razrušio je đavolsko carstvo, uništio je vlast smrti, pobedio je greh i skinuo prokletstvo sa nas. To su ogromna dela koje niko od nas ne bi mogao da izvrši, makoliko da smo moćni ili kvalitetni ili da se ujedinimo jedni sa drugima. To je nemoguće za nas da izvršimo. Ponedeljak, utorak i sreda ove sedmice posvećeni su sećanju na posljednje besede Gospoda Isusa Hrista sa narodom i učenicima. Veliki ponedeljak
Na Veliki ponedeljak se govori o životu starozavetnog Josifa. To je sin starozavetnog patrijarha Jakova. Zašto se govori o njemu na današnji dan? Pa poput Josifa, koga su braća iz zavisti bacila u jamu, a potom ga prodali, da bi on kasnije, blagodaću Božijom, postao vladar Egipta, e tako isto i naš spasitelj, Gospod Isus Hristos, je predat u ruke grešnika, osuđen je, razapet i sahranjen, ali posle svog vaskrsenja vlada svetom i pomaže svima nama koji želimo od njega pomoć. I pored uspomene na Josifa, starozavetnog stradalnika, služba ovog dana posvećena je i prokletstvu smokve. Zašto smokve? Zato što je ona slika besplodne jevrejske sinagoge koja je spasitelja predala na smrt. Veliki je stih iz druge poslanice Korinćanima 5. glava gde piše: jer njega, Isusa, koji nije znao greha, učini Bogotac, učini grehom nas radi, da mi postanemo kao pravda Božija u njemu. Dakle, onaj koji je pravedan stradao je za nas da bismo mi postali pravda Božija. Pa ovo je veličanstvena razmena. Bog uzima svo đubre iz naših života, sve naše egocentrične jadnosti, mržnju, zlobu, ljubomoru, zavisti, ogovaranja, sve nepristojne i zle misli, dela, reči koje smo ikada imali, učinili, izgovorili, preuzima ih na sebe i plaća ih svojom žrtvom na krstu, tako da mi ne moramo platiti kaznu za sva ta loša dela, pod jednim uslovom: da shvatimo da smo radili loše, da se pokajemo, da se ispovedimo. I onda sve to spada sa nas kao da nikad ništa nismo učinili. I pod jednim uslovom: da u srcu shvatamo Hrista kao Boga Spasitelja. I tu nema nikakve pravde da Bog siđe u ljudsko telo i strada za nas. Za nas koji to nismo ni zaslužili. Za nas koji ga nismo ni voleli. I koji i danas pokazujemo da ga nedovoljno volimo, da smo nedostojni njegove žrtve i ljubavi. I to nije pravda, to je milost i to je ljubav Božija. U poslanici Efescima kaže: jer ste blagodaću spašeni kroz veru Hrista Isusa, i to nije od vas, već je dar Božiji. Za vreme čitanja Evanđelja tokom ove strasne nedelje, čovek se nehotice oduševljava obećanjima Gospoda Isusa Hrista i ne može biti boljeg vremena na zemlji za hrišćanina, za svakog od nas, od ovog što je sad došlo i koje dolazi, ove dve nedelje. Prvo strasna nedelja, a potom i svetla nedelja. Ove dve nedelje na zemlji su izuzetak od svih ostalih nedelja našeg dosta često ispraznog života kojim se inače živi. Zato želim vam svako dobro, učvršćenje i koncentraciju u narednim danima, u svim službama, veličanstvenim službama koje su pred nama.